Postepene promene izbornih zakona koje su najavljene poboljšaće celokupan politički sistem Srbije. Odbornici se trenutno biraju po proporcionalnom izbornom sistemu koji podrazumeva da je opština jedna izborna jedinica, da je izborni cenzus 5%, a građani glasaju za zatvorene izborne liste. Imajući u vidu dosadašnje iskustvo, Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu je u saradnji sa Republičkim sekretarijatom za zakonodavstvo i članovima radne grupe koji su eksperti u ovoj oblasti pristupilo izmeni izbornih zakona. Zakon o izboru odbornika predstavlja jedan nov sistem kojim će građani glasati za kandidata, a ne za listu. Dakle, stvorit će jedan neposredniji odnos između građana i kandidata. Stranke će biti prinuđene da kandiduju što kvalitetnije predstavnike, a sve to će dovesti do što kvalitetnije, dakle, kvalitetnije političke scene. Dakle, prekinuće se praksa da građani glasaju, a da stranke biraju. Takođe, imajući u vidu praksu da se izbegava primjena izbornih zakona, da se izigrava politička volja, izborna volja građana, pristupilo se i dubljim zakonskim rešenjima koje će bolje regulisati proceduru konstituisanja Skupštine, potvrđivanje mandata i sl. Zatim, organ koji sprovodi izbore mora da bude profesionalan, nezavistan i stručan. Takođe, Zakon o jedinstvenom biračkom spisku predstavlja jedne pravne pretpostavke za stvaranje jednog jedinstvenog biračkog spiska koji će se voditi putem savremene tehnologije, dakle, kao jedna elektronska baza podataka. Osnovni cilj zakona je postojanje tačne, ažurne i jedinstvene evidencije svih birača u Republici Srbiji. Raspodela mandata kakva je kod nas ne postoji nigde u svetu, a to je da stranka samostalno raspodeljuje mandate, čime se narušava jedan od osnovnih demokratskih principa, a to je neposrednost izbora. Kao posljedica takvog načina raspodele mandata je da izabrani predstavnik ne odgovara svojim biračima, pa samim tim slabi interesovanje građana za izlazak na izbore. Ukoliko se usvoje izmene izbornih zakona, partije ne bi mogle da samostalno raspoređuju mandate, nego bi oni pripadali onim kandidatima koji su osvojili najveći procenat glasova, a na taj način se izbori personalizuju. Birački spiskovi u Srbiji danas su u dosta lošem stanju i njihova reforma će ići sporo, ali se očekuje da će jedinstven birački spisak biti gotov do 2011. godine, kada i posljednja osoba u Srbiji dobije novu ličnu kartu.